Svečanim polaganjem venaca na spomenik vojnicima Crvene armije palim u borbi za oslobođenje Bele crkve i na spomenik žrtvama fašizma u Gradskom parku i ove godine obeležen je 1. oktobar, dan oslobođenja Bele crkve. 1. oktobra 1944. godine Vojska Crvene armije u sadejstvu sa partizanskim jedinicama ušla je u Belu crkvu. Naša varoš bila je prva oslobođena teritorija u Srbiji koja je od aprila 1941. godine bila pod fašističkom okupacijom nemačke vojske i njenih saveznika. U znak sećanja na ovaj dan vence su položili predstavnici Vojske Srbije, kapetan prve klase Mihajlo Ilić, stariji vodnik prve klase Bojan Talaja, vodnik Dalibor Bročilović, predsjednica opštine Bela crkva Tatjana Kokar i predsjednik Skupštine opštine Bela crkva Marijan Aleksić, prvi sekretar ambasade Ruske federacije u Beogradu Čižikov Mihajl Aleksejević, predstavnici Subnora opštine Bela crkva i grada Vršca, Društva srpsko-ruskog prijateljstva, opštinska organizacija udruženja penzionera Bele crkva, profesori i učenici Tehničke škole Sava Munćan. Predsjednica opštine Bela crkva Tatjana Kokar istakla je da svečanim obeležavanjem ovog važnog datuma u istoriji Bele crkve odajemo počast palim herojima i čuvamo slobodarsku tradiciju. Danas se sa poštovanjem sećamo događaja od pre 80 godina, kada je istog ovog datuma opština Bela crkva oslobođena u Drugom svetskom ratu, čime su okončane četvorogodišnje ratne strahote i čime su otvorena vrata miru. A mir je uvek zalog potrebne nade u dobro i u bolju budućnost svih nas. Baštineći tradiciju oslobodilačkih ratova Srbije, među kojima su i oslobodilačke tradicije vezane za Drugi svetski rat, opština Bela crkva neguje kulturu sećanja i očuvanja našeg identiteta. Ovaj dan nas obavezuje da se sećamo mnogobrojnih žrtava koje su ostavile neizbrisiv trag u borbi sa fašizmom i opominje da se ovakvi sukobi koji su doneli velike patnje, razaranja i stradanja više nikada ne ponove. Hvala. Prvi sekretar ambasade Ruske federacije u Beogradu, Čižikov Mihajl Aleksejević, čestitao je svim stanovnicima opštine Bela crkva obeležavanje 1. oktobra, dan oslobođenja Bele crkve u Drugom svetskom ratu. Velika mi je čast da u ime ambasade Ruske federacije u Republici Srbije čestitam veliki praznik, dan oslobođenja od fašističkih osvajača. Ovog dana slavimo bespremjeran herojski podvig naših predaka. Zajedno slavimo i odajemo sećanje na njihovu nesebičnu žrtvu, koju su dali za naš dobrobit, za život budućih generacija. Danas sećamo svih koji su se borili i poginuli za našu svetlu budućnost naših država. Neka se sećanje na naše ratne heroje uvek sjaji u našim srcama. Srećan vam praznik, čestitam 80. godišnjicu Dana oslobođenja grada. Hvala vam na pozivu. Na svečanom prijemu u velikoj sali opštinske uprave Bela crkva, obeležavajući 80 godina slobode, zahvalnice Republičkog odbora Subnora Srbije uručio je predsjednik opštinske organizacije Subnor Bela crkva Branislav Jovanović.